Ministarstvo poljoprivrede povećalo za 500 miliona dinara iznos bespovratnih sredstava za poljoprivrednike koji se javljaju na poziv raspisan u aprilu za unapređenje konkurentnosti primarne biljne proizvodnje. Glavna izmena zakona o poljoprivredi odnosi se na uvođenje e-agrara, a novina je i LP sistem za identifikaciju zemljišnih parcela. Agrarni budžet grada Kragujevca za 2022. godinu udvostručen u odnosu na ovogodišnji. Za podsticaje poljoprivrednicima 50 miliona dinara. Poštovani gledalci, čuli ste koje vas teme i aktuelne informacije iz agrara očekuju u današnjoj emisiji. Počinje Agrodan. Ministarstvo poljoprivrede povećalo je za 500 miliona dinara iznos sredstava za poljoprivrednike koji se javljaju na poziv po projektu konkurentne poljoprivrede u Srbiji, a koji je raspisan u aprilu. Poziv se odnosi na investicije i troškove unapređenja konkurentnosti primarne biljne proizvodnje u oblasti proizvodnje voća, povrća, grožđa i cveća. Na sajtu Uprave za agrarna plaćanja je objavljeno da je odluka o povećanju bespovratnih sredstava doneta zbog velike zainteresovanosti poljoprivrednika i da je na poziv stiglo 2318 prijava. Prvobitno je za ovu namenu bilo opredeljeno 700 miliona dinara, a najnovijim povećanjem ukupna sredstva će iznositi 1,2 milijarde dinara. Osim što je povećalo iznos sredstava, Ministarstvo poljoprivrede je odlučilo da zbog promene cena u industriji poljoprivrednih mašina, podnosioci prijava na ovaj poziv mogu promeniti iznos traženih sredstava za investicije. Iznos se može uvećati ili smanjiti za 10% i to tako da bruto iznos investicije ne bude manji od 20.000 evra, odnosno veći od 50.000. Projekat konkurentne poljoprivrede u Srbiji je zajednička inicijativa Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Svetske banke, koji uvode nov model finansiranja poznat pod nazivom 50-40-10, kako bi se ojačali mikro, mali i srednji poljoprivredni proizvođači i preduzeća i unapredila poljoprivredna proizvodnja i konkurentnost. Ukupna vrednost investicija u individualnom poslovnom planu iznosi od 20 do 50.000 evra. Glavna izmena zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju je uvođenje e-agrara, odnosno elektronskog sistema koji će olakšati rad Upravi za agrarna plaćanja i Upravi za trezor, izjavio je ministar poljoprivrede Srbije Branislav Nedimović. On je dodao da se izmene tiču i PART fondova, a uvodi se i LP sistem za identifikaciju zemljišnih parcela. Predloženo je uvođenje elektronske prijave za subvencije, a ljudi će moći u svakom trenutku da se informišu o stanju svog zahteva jer će svako imati svoj identifikacioni broj, rekao je Nedimović u Skupštini Srbije gde je obrazlagao set predloženih ekonomskih zakona. On je dodao da se uvode i izmene koje se tiču IPART fondova Evropske unije tako što se skraćuju rokovi za podnošenje zahteva, a uvodi se i ELPIS sistem za identifikaciju zemljišnih parcela. ELPIS je elektronski sistem da svako bez obzira da li je vlasnik zemlje ili ima ugovor o zakupu može da dobije subvencije za zemljište na kojem ostvaruje poljoprivrednu proizvodnju i na ovaj način će direktne subvencije ići prema poljoprivredi, rekao je Nedimović. Poslanici razmatraju 14 zakona iz oblasti finansija i poljoprivrede, a glasanje se očekuje do kraja nedelje. Planirani agrarni budžet grada Kragujevca za 2022. godinu iznosit će 50 miliona dinara, što je duplo više sredstava nego ove godine, najavio je gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić prilikom obilaska sela Čumić, gde je više od 50 domaćinstava Lane koristilo neki od podsticaja gradskog budžeta. Domaćinstvo Bobana Miljkovića iz Čumića dobilo je podsticajna sredstva u iznosu od 50% vrednosti investicije za kupovinu priključne mehanizacije, opremu za navodnjavanje, plastenik i opremu za stočarstvo, odnosno 324.000 dinara. Agrarni budžet Kragujevca u godini na izmaku iznosio je 25 miliona dinara, a 713 domaćinstava dobilo je subvencije za nabavku plastenika, opreme za navodnjavanje, sadnice voća, osiguranje, opreme za pčelarstvo, prenosi radiotelevizija Kragujevac. Podsticaji su iznosili od 30 do 50% vrednosti investicije, a 214 domaćinstava se prijavilo za mehanizaciju. U Čumiću su 54 gazdinstva dobila subvencije od grada u iznosu od 3,5 miliona dinara.
U narednoj godini poljoprivrednici mogu da očekuju više novca i podsticajnih prilika. Uvećen budžet od 50 miliona obećava da će biti više investicija. Grad Kragujevac za narednu godinu planira nove programe subvencija za ljude koji žive na selu i od sela, kao što su podsticaji za proizvodnju vina i rakije, kupovinu grla, a imajući u vidu cene veštačkog đubriva, pokušaće da od Ministarstva poljoprivrede obezbede saglasnost za sufinansiranje repromaterijala za setvu. Razvoj ženskog preduzetništva, naročito u oblasti poljoprivrede i turizma, poslednjih godina sve prisutniji i u regionu Srema. Niču seoska turistička domaćinstva, a žene kroz razna udruženja uspevaju da proizvodima domaće radinosti u značajnoj meri poprave kućni budžet. U opštini Irig postoji dosta mogućnosti za razvoj ženskog preduzetništva upravo u seoskom turizmu i kroz ponudu autentične hrane tog kraja. Sanda Klještanović iz Poljoprivredne stručne službe u Rumi kaže da žene imaju veliku mogućnost da u oblasti seoskog turizma dobro zarade i budu konkurentne na tržištu. To se posebno odnosi na žene u Iriškoj opštini u kojoj je razvijen banjski, ali i verski turizam. One bi, kako kaže Klještanovićeva, trebalo da iskoriste i subvencije koje se daju upravo u te svrhe. Za žene preduzetnice u Irigu imaju dobre turističke sadržaje i ukoliko žele i imaju mogućnosti, mogu da iskoriste subvencije koje se daju baš za žene koje su nosioci poljoprivrednih gazdinstava za adaptaciju objekta u turističke svrhe i u okviru tog domaćinstva sve te proizvode koje plasiraju na pijacama u jednom delu da prerađuju i da plasiraju gostima koji dolaze u njihovo seosko-turističko domaćinstvo. Izuzetno dobar geografski položaj Iriške opštine, razvoj voćarstva i vinogradarstva omogućuju ženama da u oblasti poljoprivrede razviju sopstveni biznis i svakako povećaju svoj kućni budžet. One mogu da iskoriste sve što pripremaju svojim ukućanima, da na neki način izdefinišu koja su to tradicionalna jela. I ono što je bitno, to je da ispoštuju određene standarde i pravilnike i zakone koji se od njih traže, a isto tako da iskoriste i ulaganja koja su im potrebna, a trenutno ih dobijaju kroz subvencije. U opštini Irig je razvijen i manifestacioni turizam, pa brojne udruženja žena izlažući autentične proizvode svog kraja na najbolji način prezentuju svoje rukotvorine i tako stiču mogućnost da za ajvare, pekmeze, džemove, turšiju, ali i peciva i kolače pronađu put do tržišta. U drugom delu današnjeg izdanja emisije saznaćete: Leskovačka dunja, autohtona sorta dunje, voće izrazite arome i ukusa. Raste sa moniklo, a stručnjaci smatraju da ima ogroman potencijal za izvoz u Evropsku uniju. Dragan Dinić iz Gornje Trnave nasledio ljubav prema vinogradarstvu, a uz stečeno iskustvo i dodatne edukacije maksimalno se posvetio postizanju dobrih rezultata. Predsednik Upravnog odbora Nezavisne asocijacije poljoprivrednika Srbije Ivan Vučković rekao je da je u Ministarstvu poljoprivrede obećana pomoć u obezbeđivanju đubriva i da će, koliko je moguće, uticati na cenu. Poljoprivrednici Požarevačkog udruženja STIG nedavno su ukazali na problem nestašice i trostrukog poskupljenja mineralnog đubriva urea, bez koga je nemoguća prihrana jesenjih i prolećnih žitarica. Globalna kriza gasa izazvala je enormna poskupljenja koja nisu zaobišla ni poljoprivrednike, cene đubriva rastu, nestašica ureje je sve veća, a poljoprivrednici nisu u stanju da obezbede prihranu za žitarice. Iz Požarevačkog udruženja STIG ukazali su na nedostatak i cenu azotnih đubriva, jer kako kažu, 1000 evra je trenutno cena tone ureje. Kako prenosi Danas, Ivan Vučković je upozorio da je jako mali broj ratara uspeo da obezbedi čak i osnovno đubrivo za pšenicu, računajući na prihranu azota. Sa cenom azota od 1000 evra većina neće imati mogućnost da ga nabavi, kaže Vučković. Time i država i poljoprivrednici ulaze u problem, ali i mlinarsko-pekarska industrija. Smanjiće se prinos pšenice za sledeću godinu, kvalitet će opasti. Prva prihrana repice i pšenice je za mesec i po dana, a đubrivo se obezbeđuje već u decembru, kaže Vučković. Kao jedno od rešenja poljoprivrednici vide povećanje subvencija.
Cena hektara obradivog poljoprivrednog zemljišta kod nas varira u odnosu na to o kom se delu Srbije govori, ali najskuplje zemljište se, prema podacima Republičkog geodetskog zavoda, nalazi u Južnobačkom okrugu, to jest u opštinama poput Bačke Palanke, Srbobrana, Vrbasa, Bečeja, ali i Novog Sada. Posmatrano na nivou cele Srbije, okolina Beograda je počela da se cenovno približava oblasti Južne Bačke, koja ima najskuplje obradivo zemljište, pa s tim u vezi hektar zemlje na području Beograda je prodat za 26.500 evra, a cena jedne njive u oblasti Južne Bačke je išla i do 31.250 evra. U poređenju sa cenama u nekim od zemalja Evropske unije primetna je ogromna razlika u cenovnom rangu. Cene obradivog zemljišta u Hrvatskoj su još uvek niske s obzirom na to da se nakon isteka embarga 2023. godine na prodaju njiva strancima iz Evropske unije najavljuje znatno povećanje cene zemljišta. Imamo zabranu prodaje strancima do 2023. godine i smatram da je do tog perioda neophodno staviti poljoprivredno zemljište u funkciju tako što bi ga kupili domaći hrvatski poljoprivrednici. Isto tako logično je da prednost u kupovini imaju lokalni poljoprivrednici, rekla je za AgroSmart predsjednica Odbora za poljoprivredu u Hrvatskom saboru Marijana Petir. U ovom trenutku se u Hrvatskoj mogu i dalje kupiti oranice kojima je cena ispod 4.000 evra. Leskovačka dunja je autohtona sorta dunje, voće izrazite arome i ukusa. Jarko žute boje kada je zrela i slatkasto-kiselkastog ukusa. Pleni specifičnim mirisom, raste samoniklo, a stručnjaci smatraju da ima ogroman potencijal za izvoz u Evropsku uniju. U Leskovačkoj kotlini nema kuće koja u dvorištu nema sadnicu dunje. Njeno idealno stanište je na oko 350 metara nadmorske visine, a teritorijalno je kao samonikla najviše zastupljena u selima u blizini Orašca, nadomak Leskovca, piše portal Agromedia. Ovde dunja zajedno sa orahom raste gotovo samoniklo na svakoj vrzini, na obroncima Suve planine i Babičke gore. Ovih dana na leskovačkim pijecama je pravi mamac za brojne domaćice koje je nabavljaju u tradicionalnom spremanju slatka od dunje. Tokom ove jeseni njene sadnice se prodaju po ceni od oko 150 dinara po komadu, dok se za kilogram ovog mirišljavog voća na leskovačkim pijacama traži oko 120 dinara. U Leskovačkom zadružnom savezu, koji posluju u okviru tamošnje regionalne privredne komore za Jablanički i Pčinski upravni okrug, stručnjaci misle da leskovačka dunja i njen srodnik vranjski dunjac imaju veliku perspektivu izvoza na tržištu Evropske unije sa svojim kvalitetom, izgledom i ukusom. U ovom regionalnom savezu istakli su da će uzgoj leskovačke dunje biti stimulisan u narednih par godina raznim subvencijama ministarstva i lokalne samouprave. Dragan Dinić iz Zanišavskog okruga uspešno se bavi proizvodnjom vina i rakije. Količinski ne proizvodi mnogo, ali uz veliku ljubav i posvećenost ovom poslu u budućnosti planira i proširenje proizvodnje. Ovaj proizvođač ljubav prema vinogradarstvu je nasledio iz porodice. Kako kaže, ovaj posao radi sa puno ljubavi, tako da se uz stečeno iskustvo dodatno edukovao i tako maksimalno posvetio postizanju dobrih rezultata. Retko je ovakvih godina po kvalitetu, po količini i po ceni. Veći deo je otišao u tržnicama, a ovaj drugi što je ostao, on je skladišten u podrumu. I sad u procesu fermentacije, tu su vina, tu su rakije. Vino je otočeno i sad čeka period stabilizacije. Pa ćemo da ga otočimo negde krajem novembra i krajem februara, pa ćemo da ga bistrimo i onda da konzumiramo, daće Bog, u godini koja dolazi. U poslu mu najviše pomažu supruga i otac, a vinogradarstvom se bavio od 2011. godine. Starije zasade je podigao 2015. a mlad vinograd je prošlogodišnji, za koga tvrdi da je dao izvanredan rod. Planovi su da objedinim ovo, da ako može da uvedem sistem za navodnjavanje. Očigledno da period koji dolazi iziskuje navodnjavanje, jer sušne su godine, a vinovu lozu treba i navodniti. Njoj ne treba mnogo, jedno od dva puta, ali dovoljno da bi se kvalitet poboljšao. Što se tiče tehničke opremljenosti, ističe da uglavnom ima kompletnu mehanizaciju koja mu je neophodna za rad. Sve imamo, jedino mi fali ta mašina za zelenu rezidbu, ono vertikalno i horizontalno za lamanje i s tim bi ovako završio taj ciklus. Aplicirao sam ove godine za taj traktor,
Dobio sam subvencije od grada Niša, uprave za poljoprivredu, i hvala im na tome. Ovaj vredni domaćin za degustaciju je iz podruma izneo prošlogodišnje vino za koje tvrdi da je vrhunskog kvaliteta. Za mlada vina kaže da su još uvek u procesu stabilizacije, tako da će biti spremna za upotrebu od marta naredne godine. Kako nas vreme narednih dana očekuje u vremenskoj prognozi koja sledi? Oblaci koji se prostiru iznad našeg područja donose kišu, a više padavina očekuje se na severu Srbije. Vetar umeren i jak u južnom Banatu i donjem Podunavlju, povremeno i olujni, južni i jugoistočni. Minimalna temperatura od 8 stepeni, najviša dnevna do 14. podeljka, u Timočkoj krajini oko 6. podeljka. Kako meteorolozi predviđaju, za vikend će biti promenljivo oblačno i u većem delu toplo i vetrovito, mestimično sa kišom. Jutarnja temperatura od 2 do 9 stepeni, najviša dnevna u subotu od 11 do 17, u nedelju do 18. podeljka. U Timočkoj krajini biće tmurno i nešto hladnije vreme sa živom u termometru oko 7. podeljka. Biometeorološke prilike mogu imati nepovoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Osobe sa srčanim i respiratornim oboljenjima, kao i nervno-labilne osobe, mogu osjetiti izražene tegobe. Nervoza, problemi sa snom i glavobolja su mogući kod meteoropata. Toliko od nas za još jedno izdanje emisije Agrodan, koja se bavila aktuelnostima iz poljoprivrede. Ostajte zdravo!